Najsvečanije je bilo na glavnom Prištinskom trgu, gde je više hiljada ljudi pratilo paradu kosovskih bezbednosnih snaga i policije. Potom je održana svečana skupštinska sednica kojoj su prisustvovali najviši kosovski zvaničnici. Premijer Hašim Tači kazao je da je Kosovo uspešna priča, kako zbog stradanja ljudi za ove dane, tako i zbog međunarodnih prijatelja koji su dali ogroman doprinos slobodi i nezavisnosti. Kosovo je realizovalo dva istorijska cilja, slobodu i nezavisnost. Kosovo proizvodi mir, dobrosusedstvo i stabilnost u regionu. Kosovo je uz posredovanje Evropske unije i veliku podršku SAD-a počelo proces normalizacije odnosa sa Srbijom i verujemo da će ubrzo biti priznato i od ove susedne zemlje. Kosovo je na dobrom putu ispunjavanja kriterijuma za članstvo u Evropsku uniju, NATO i Ujedinjene nacije. Kosovska nezavisnost je nepovratan proces koji nema alternativu, istakla je predsjednica Kosova Tifete Jahjaga. Njena glavna poruka bila je upućena srpskoj zajednici, posebno na severu Kosova. Ovo je i vaša domovina, za koju ćete biti ponosni. Dajte da pružimo ruku saradnje, da izgradimo sadašnjost u miru zarad budućnosti. Dan ranije predsjednica Kosova organizovala je svečanu akademiju za predstavnike institucija i diplomatsko-konzularne predstavnike akreditovane u Prištini. Na trgu Majke Tereze biće održan koncert najpoznatijih solista i muzičkih grupa Kosova, a potom će vatromet označiti kraj manifestacija povodom 5 godina od proglašenja nezavisnosti Kosova.